SNSD na čelu sa Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanović treba da osvoji apsolutnu većinu kako na republičkom, tako i na nivou Bosne i Hercegovine. Istaknuto je na SNSD predizbornom skupu u Pučilama kod Bijeljine. Mi moramo raditi maksimalno, a to potvrđuju i tribine koje održavamo i posjete svim gradovima u kojima sam bio, da je SNSD i narod Republike Srpske prepoznao i shvatio da SNSD je jedina opcija koja u ovom trenutku garantuje opstanak kako srpskog naroda i drugih naroda koji poštuju zakone Republike Srpske. Ovom prilikom još jednom želim apelovati da ljudi koji 7. oktobra izađu na izbore pogledaju malo iza sebe, pogledaju šta su uradili oni koji iznad svoje plakate pišu svi će i SNSD na čelu sa Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanovićem u ovih 12 godina. Imate infrastrukturne projekte, imate ulaganja u svim sferama, vezano i za porodilje, vezano i za budžetske korisnike, vezano i za penzionere i mnoge druge stvari. Mi se nadamo da će SNSD kao partija koja vodi patriotsku politiku i koja brine o svakom građaninu Republike Srpske dobiti njihovo poverenje i svakako dobiti toliko poverenja u Semberi i te tako Pučile i Puhare biti dio pobjedničke priče u Semberi u okviru cijelog SNSD-a. Iza SNSD-a su djela. Izgrađena infrastruktura, realizovano niz projekata s ciljem poboljšanja uslova života u Srpskoj. I to sve u mandatu premijerke Željke Cvijanović, istakli su kandidati ove stranke. Navešću vam samo recimo da je posljednja informacija da je negdje za oko 270.000 radnika povećana plata u iznosu od 30 do 50 maraka, da je uvedena naknada za nezaposlene porodilje u periodu od 12 do 18 mjeseci u iznosu od 405 maraka, da je fond solidarnosti negdje do 1. septembra odobrio oko 39 zahtjeva za oboljelu djecu u ukupnom iznosu preko 1.400.000 maraka, da se penzije isplaćuju sukcesivno, a imamo najavu da ćemo početkom iduće godine imati još jedno povećanje penzija. SNSD s obrazom dolazi u Pučile kod Bijeljine, gdje su dali veliki doprinos u izgradnji infrastrukture i obnovi škola u ovom selu, istaknuto je na ovom skupu.